ste tamo proveli? Zamislite, gospođo Barbarić, da li biste i dalje mogli obavljati funkciju u državnoj instituciji u nekoj zemlji koja je iole uređenija od ove u kojoj ste vi državni službenik? Zašto se branite na tako perfidan, jadan način i dovodite u vezu cijeli jedan narod sa fašizmom? Odakle vam pravo za to? Da je države, da je prava, kako treba, vjerujte, da bi snosili konsekvence za poređenje cijelog jednog naroda sa onim što je proizašlo i proizilazi iz fašističkog govora. Gospođo glasnogovornice, ovaj pokušaj prikrivanja lažnim patriotizmom je baš, izvinite na izraz, bezvezan. Jer je upravo taj narod osudio ono što vi podržavate. Fašizam je zlo, gospođo djelatnice u javnoj službi. Fašizam je nešto što očito u vašoj glavi nije dovoljno edukativnih sadržaja izrodilo. Branite fašističke stavove, to je vaš izbor. Ali porediti to sa čitavim narodom je degutantno i morbidno. Gospođo zadužene za odnose sa javnošću, zašto to radite? Zato što vam se može, jer živite u zemlji u kojoj takve stvari nisu regulisane zakonom. Ako zamislimo da ste, gospođo PR Barbarić, to uradili u jednoj Švedskoj, da ste kao državna službenica podržali fašističke ispade, ali u ovoj tvorevini od države fašizam je nešto što i državni službenici mogu javno koristiti i proći nekažnjeno. Kako ste samo jeftini i prozirni. Što niste napisali, jesam, podržala sam, to je moj stav. Ovako, sram vas bilo. Ovo vam govorim lično jer ste na ovaj način i moju porodicu uvrijedili, strpavši je u isti koš sa fašizmom. Ali ako ništa drugo, ono samo mi se potvrdilo ko i na koji način radi u državnim institucijama. Ove, neko bi rekao, države. Ali je upitna upravo i zbog nesankcionisanja takvih kao vi, državna djelatnice Barbarić. Čuli ste, poštovani gledalci, tako to hoda. Vraćamo se obje info. Dok su radnici s jedne strane nezadovoljni, parlamentarci federacije o čemu drugom nego o zaduženjima. Delegatima Doma naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine danas je na vanrednoj sjednici u Sarajevu predočen nacrt budžeta za narednu godinu, a koji je vlada utvrdila i koji je za 143,5 miliona maraka viši u odnosu na ovogodišnji budžet. Federalni premijer Nermin Nikšić kazao je da se od ukupno projeciranih sredstava na otplatu vanjskog i unutrašnjeg duga odnosi 885,4 miliona konvertibilnih maraka uz kamatu od 91 milion konvertibilnih maraka, što u ukupnoj sumi znači da u narednoj godini treba platiti više od 976 miliona konvertibilnih maraka. U ove dvije godine, 2013. i 2014. godine, vraćamo gotovo 1,7 milijarde što vanjskog, što unutrašnjeg duga. Nikšić je podsjetio delegate Doma naroda federalnog parlamenta da do 9. decembra treba da odobre federalni budžet za iduću godinu, da bi Federacija Bosne i Hercegovine dobila narednu tranšu novca na osnovu stand-by aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom. A ja se nadam da bi usvajanjem ovog budžeta u predviđenim rokovima do 9. decembra nećemo doći u situaciju da ugrozimo tranš Međunarodnog monetarnog fonda, jer onda svi ovi napori koje smo napravili, koje smo učinili u ovom periodu za nas, bi pali u vodu i to bi zaista bio jedan značajan finansijski udar na Federaciju Bosne i Hercegovine. Nacrt budžeta za narednu godinu ima i razvojnu komponentu, ističe Nikšić i dodaje da se time stvara pretpostavka da 2014. godina bude godina početka ekonomskog oporavka i novog zapošljavanja. Pratite i dalje centralnu informativnu emisiju televizije OBN iz Bosne i Hercegovine, ćemo do susjedne nam Hrvatske. Na zagrebačkom aerodromu ni danas nema prometa, ali Županijski sud u Velikoj Gorici prevremeno je zabranio štrajk do konačne odluke u ponedjeljak, kada će odlučiti je li štrajk protuzakonit ili nije. To znači da aerodrom odmah počinje sa radom, ali i normalizacija prometa bit će tek sutra ujutro. Za sve putnike i dalje vrijedi privremena organizacija letenja, pa tako svi putnici koji putuju Croatia Airlinesom dolaze i odlaze iz Splita. Croatia Airlines organizirala je besplatan prijevoz do Splita autobusima te besplatni prijevoz do Zagreba. Strane aviokompanije umjesto Zagreba letove su preusmjerili u Ljubljanu i Budimpeštu, te također imaju organizirani prijevoz autobusima za putnike. Najmanje 45 osoba je poginulo, među njima i tri vatrogasca, prilikom rušenja velikog dijela krova u jednom supermarketu u glavnom gradu Latvije, Rigi.
Razlog zbog koga je sinoć došlo do rušenja krova još nije poznat, ali izgleda da su nesreću izazvali radnici koji su gradili zimsku baštu na krovu supermarketa, navode agencije. Svjedoci nesreće kažu sljedeće. Dok su se odvijali radovi na krovu supermarketa, eksplodirala je neka cijev. Gradili su igralište za djecu. Očigledno je da su radili nešto pogrešno i krov nije izdržao. Veliki broj spasilaca, uključujući vojnike i pse, jutro su nastavili potragu za preživjelima u supermarketu koji se nalazi u gusto naseljenom dijelu latvijske prestolnice. Vatrogasci su povrijeđeni i poginuli kada je dio krova pao na njih po dolasku na mjesto nesreće. Spasilačka služba procjenjuje da se srušilo približno 500 kvadratnih metara krova i da su uništeni dobar dio visokih zidova kao i skoro svi prednji izlozi. Nažalost, i u Kini nesreća. U požaru na naftovodu na istoku Kine poginulo je 35 ljudi, dok je više od 160 povrijeđeno. Do nesreće je došlo u gradu Qingdao na istočnoj obali Kine, kada je na naftovodu u blizini jednog tržnog centra nastala pukotina, a tokom popravka kvara izbio je požar. Lokalne vlasti su pokušale da razuvjere stanovništvo, objavivši da je lokacija na kojoj je došlo do požara daleko od bilo kakvog naftnog postrojenja ili vojnog objekta. Idemo do Londona. Dvije osobe koje su jučer uhapšene zbog sumnje da su u kući u južnom dijelu Londona držali zarobljene tri žene kao robinje, pušteni su danas uz kauciju. Policija je ranije navela da je riječ o najgorem slučaju takve vrste. Uhapšeni su muškarac i žena stari 67 godina u njihovoj kući u južnom dijelu Londona. Nakon ispitivanja pušteni su uz kauciju do početka procesa u januaru. Prošlog mjeseca iz kuće su spasene žena iz Malezije, Irkinja i Britanka. Istraga je pokrenuta nakon što je u oktobru policiju kontaktirala nevladina organizacija Freedom Charity. Organizaciji se telefonom obratila Irkinja tvrdeći da je zajedno sa još dvije žene decenijama držana u jednoj kući protiv svoje volje. One su imale kontrolisanu slobodu. Šta to tačno znači, ne mogu sada precizirati. Viđao sam slučajeve gdje su ljudi bili zarobljeni do 10 godina, ali slično ovome još nisam vidio. Ove žene preživjele su tešku traumu, držane su u ropstvu najmanje 30 godina, bez ikakvog pravog kontakta sa vanjskim svijetom. Potrebno je vrijeme da utvrdimo šta se tačno dešavalo tokom tri decenije, rečeno je iz policije. Za sada nema dokaza o seksualnom zlostavljanju. Istražioci kažu da ne znaju mjesto rođenja najmlađe žene i dodaju da će istraga utvrditi u kakvoj su međusobnoj vezi tri žene. Razgovori u Ženevi predstavnika svjetskih sila i Irana o spornom nuklearnom programu Teherana ušli su evo već u treći dan. Britanija, Kina, Francuska, Rusija, Sjedinjene Američke Države i Njemačka nastoje uvjeriti Iran da zamrzne svoj nuklearni program u zamjenu za djelimično ukidanje međunarodnih sankcija. I nakon silnih političkih tema malo i razonode. Sarajevo je, nećete vjerovati, uvršteno u top 20 svjetskih destinacija. Vodimo vas večeras i na dodjelu Grammy nagrada, te vas podsjećamo koji je to događaj na današnji dan uveliko utjecao na tok historije. Američki časopis Nacionalna geografija uvrstio je Sarajevo u top 20 destinacija koje morate posjetiti u 2014. godini. Da bi se jedna destinacija našla na ovoj listi, neophodno je da, pored prirodnih ljepota, posjeduje kulturološko i historijsko nasljeđe. A Sarajevo kroz svoju bogatu i turbulentnu historiju to zasigurno i jeste. Zvijezde latino muzike okupile su se u Las Vegasu kako bi prisustvovali dodjeli Grammy nagrada. Zvijezda večeri bio je nekad popularni glumac telenovela, a danas uspješan pjevač Carlos Vives, koji je kući otišao bogatiji za tri nagrade, uključujući i nagradu za pjesmu godine Viva la Nacer. Pored Vivesa nagrade su osvojili Mark Anthony, Gabi Moreno, a zapažene nastupe imali su Ricky Martin, Juanes, Laura Pausini i mnogi drugi. John Kennedy ubijen je na današnji dan prije 50 godina, ali špekulacije o razlozima njegovog ubistva ni danas ne prestaju. Mjesto njegovog ubistva za Amerikance je sveto.
Dugujemo vam još informaciju o vremenu. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno sa kišom. Na planinama će padati i snijeg. Vjetar umjerene jačine istočnog i jugoistočnog smjera. Jutarnja temperatura zraka većinom između 3 i 8 stepeni, na jugu od 7 do 11. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 6 i 12 stepeni, na jugu do 14. U Sarajevu također oblačno sa kišom, poslije podne se očekuje prestanak padavina te djelimično razvedravanje. Temperature zraka u glavnom gradu Bosne i Hercegovine između 6 i 10 stepeni. Informacija o vremenu posljednja je u večerašnjem OB Info. U nastavku našeg programa slijedi sportski pregled vijesti. Doviđenja.